Šta tačno podrazumeva projekat 1500 vojnika za 21. vek? Projekat 1500 je iniciran na sastanku tadašnjeg premijera, sadašnjeg predsjednika sa vojnim vrhom pre otprilike godinu i po dana, gde je zaključeno da je prvi prioritet opremanje naših specijalnih jedinica sa najsavremenijom individualnom opremom na nivou najrazvijenijih zemalja sveta. 1500, to podrazumeva 1500 vojnika, znači specijalna brigada i deo vojno-policijskih i izviđačkih jedinica. Kroz taj projekat je nabavljeno nekih 26 različitih grupa naoružanja, najsavremenijih streljačkog naoružanja, pušaka, mitraljeza, pištolja, snajperskih pušaka, zatim nišanskih sistema, zatim razne ronilačke, veračke, padobranske opreme i više stotina, što je jako važno, optoelektronskih termovizijskih sistema kojima je praktično udesetostručena naša sposobnost cele vojske da noću uočava ciljeve i određenih koordinata. Zbog čega ste se odlučili baš za nabavku ove belgijske puške? Pa to je bilo po direktnom zahtevu generalštaba, odnosno naših specijalnih jedinica. To je svakako jedna od najboljih pušaka te namene danas u svetu. U njom su opremljene specijalne jedinice američke, britanske, francuske, nemačke, a i mnogih drugih zemalja. Inače, tu pušku proizvodi čuvena fabrika FN iz Herstala, fabrika koja ima preko 120 godina tradicije i treba reći da je baš od te fabrike još Kraljevina Jugoslavija kupila licencu za čuvenu pušku Mauser N24 koja je kasnije proizvođena u zavodu Kragujevačkog koja je kasnije postao fabrika Zastava. A zbog čega se tako dugo čekalo na isporuku? Pa kako to obično biva, te fabrike sa tako dugom industrijskom tradicijom, osim što prave odlično naoružanje, kako kod nas, tako i u svetu, imaju i vrlo jak sindikalni pokret, tako da je ta belgijska fabrika štrajkovala 3 puta u zadnjih godinu i nešto dana. Osim toga imali su problemu u izdavanju izvozne dozvole na relaciji vlada Valonije i centralna vlada. U svakom slučaju, predsjednik naš se sreo sa belgijskim premijerom pre otprilike 2 nedelje i pre 2 dana puške su stigle u magacine Vojske Srbije. A šta podrazumeva projekat 1500+? Projekat 1500 plus je pačno nastavak ovog projekta, odnosno opremanje ostalih pešadijskih jedinica Vojske Srbije sistema naoružanja sličnih karakteristika, ali ovoga puta potpuno iz domaće proizvodnje. Znači, to su pre svega modularna zastavina puška M17 koja je pucana novi revolucionarni metak 6,5 mm, zatim novi teleoptikovi nišani, nove snajperske puške, nova vozila, zatim robotizovane platforme kao što je Mali Miloš, borbena oklopna vozila Lazar i naša domaća optoelektronska izviđačka oprema. A šta planirate kada je u pitanju opremanje vazduhoplovstva? Kao što je poznato, u toku je opremanje jedne pune lovačke eskadrile od ukupno 14 lovačkih aviona MiG-29, njihov remont, modernizacija na najsavremeniji nivo i opremanje najsavremenijom generacijom vođenih ubojnih sredstava i logičkim paketom za narednih 10 plus godina. Zatim opremamo se sa, u toku je projekat 6 za vojsku i 3 za MUP višenamenskih helikoptera H-145 iz Nemačke. Zatim je u toku opremanje sa još 4 višenamenska helikoptera Mi-17, pored ona 2 koje su već nabavljena prošle godine iz Rusije, zatim helikoptera Mi-35. Očekuje se i nove kapitalne nabavke francuskih složenih borbenih sistema. Znači, vrlo je ravnomernan uvoz opreme sa istoka i sa zapada. Ali pre svega treba reći da je ovaj srednjoročni program opremanja Vojske Srbije novim naoružanjem bazirana na 95 novih i modernizovanih sistema naoružanja i vojne opreme koje će se preko 90% razviti u domaćoj industriji. A što se tiče samog nastupa naše industrije, treba reći da je predsjednik sada u Istanbulu i očekujemo da novi posticaj saradnje naše vojne industrije sa turskom vojnom industrijom koja je u jednom strahovitom tehnološkom zamahu, a treba reći da je i, na primjer, Vojno-tehnički institut već učestvovao u razvoju turskih protivoklopnih vođenih raketa. Posle toga on ide u Rusiju i odatle treba očekivati dobre vesti vezane za novo opremanje kapitalnih borbenih sistema.